I za emisije izdvajamo razgovor sa sportskim direktorom fudbalskog kluba TSC o početku priprema za prolećni deo sezone. Pripremili smo izveštaj o turniru u malom fudbalu juče završen u Gunarošu i u Bačkoj Topoli, a gost studija biće i stonoteniserka Viktorija Tružinski. Dobrodošli u emisiju sa sportskih terena. Nakon odmora i pauze, košarkaške ekipe Prve Srpske lige krenuli su u nastavak sezone. U petak su igrači Topole nažalost na domaćem terenu izgubili meč 13. kola i to od ekipe Stare Pazove nepopularnim rezultatom 69-70. Šansu da poprave nešto od toga imaće u subotu 1. februara u Novom Bečeju u meču sa domaćim Jedinstvom. Pripreme za prolećni deo sezone bačkotopolski fudbaleri počeli su 20. januara. Trener Vladimir Pavićević i njegov pomoćnik Silat Farago pozvali su sve igrače na koje računaju do kraja sezone, a na prvu prozivku došlo je 25 igrača. Na gradski stadion stigli su i igrači koji će u nastavku prvenstva pojačati redove plavo-belih. Od Novajlija u ekipi imamo Pavićev Čedomira, koji je upoznat, ko prati fudbalska dešavanja, fudbal u našoj opštini i šire. Radi se o igraču koji je kao legionar bio u Mađarskoj dosta dugo i na kraju se vratio u svoj grad i on još namerava par godina da igra za našu ekipu. Biće nam svako pojačanje. Uz njega doveli smo u ekipu Stanko Arpada iz Moravice. Zatim Perović Perko se vratio. On je isto poznat našoj javnosti, našoj publici. Već je bio član naše ekipe. I isto tako Vujaklije Igor, koji je još pre nekoliko godina bio naš član, igrao za našu ekipu. Zatim je bio u Pačiru, bio u Bačkoj iz Subajca, odakle je stigao. Za 2-3 dana, s obzirom da još imamo dve nedelje od prelaznog roka, ipak smo mi onako zacrtali da za 2-3 dana već znamo imena tih igrača koji će da uđu u taj ciklus pripremnih utakmica i onda od njih, ako bude bilo potrebno, neki će otići na ustupanje u okolne klubove. Ali kažem, to će sve pokazati te prijateljske utakmice i vidjet ćemo njihovu formu i na osnovu toga ćemo doneti odluku. Do sredine marta, kada počinje drugi deo sezone, ekipa će se pripremati na glavnom terenu, pomoćnom igralištu u teretani i sali škole Čak i Lajoš. Prva od 9 planiranih kontrolnih utakmica fudbalere TSC očekuje 8. februara, kada će se pojaviti u Segedinu na mini turniru uz ekipu domaćina, ekipu Bajše i tima iz Rumunije. Novina je i to da će ekipa u nastavku sezone nastupati pod imenom TSC, što je i prvobitni naziv formirane ekipe pre ravno 100 godina. Finalnim utakmicama seniorskih ekipa juče je u sali škole Doža Đerđe u Gunarošu završen 39. turnir u malom fudbalu. Na terenu se ove godine pojavilo 15 ekipa iz Gunaroša, Bečeja, Bačke Topole, Malog Iđoša, a prvo mesto pripalo je domaćoj ekipi Fehir Sorvalši. Druga je ekipa Fast Food Pauze iz Bačke Topole, a treća Amadeus također iz Bačke Topole. Pored pehara i diploma, njima su pripale i novčane nagrade u iznosu od 17.000, odnosno 12.000 i 7.000 dinara. Ova tri ekipa, svaki igrao sa svakim i rezultati su bili sljedeći. Amadeus izgubio od Fast Fooda 3-9, sljedeća utakmica Fast Food Fehir Sarvaš bilo 3-5 za Fehir Sarvaša i Amadeus Fehir Sarvaš 1-2. To znači da ove godišnje šampioni su Fehir Sarvaš, ekipa iz Gunaroša, drugi
su bili Fast Food Pauza iz Bačke Topole, a treći Amadeus isto iz Bačke Topole. Ovdje treba da se istakne da fair, korektna igra bila, nikakva problema nije bilo. Povednici dobili su svoje lepe nagrade, obezbedili smo lepe pehare, priznanje, diplome i svi su obećali da ćemo se vidjeti sljedeće godine. To ako vidimo, onda znamo da sljedeće godine je nešto kao jubilarna godina, 40 put, redovni put da će organizovamo ovog turnira i nadamo se da će i ekipe će biti malo više i nagrade će biti malo lepše. Loran Tuder, kao najboljim igraču ovogodišnjeg turnira iz pobedničke ekipe, pripao je pehar i novčana nagrada, 1000 dinara. Proteklog vikenda u Bačkoj Topoli je održan turnir u malom fudbalu za veterane. Organizator ove manifestacije je bila organizacija Rek Sport Veteran. Na telefonskoj liniji predsjednik ove organizacije, gospodin Karol Šörföz. Pozdravljam, slušaju se. I mi vas također, molim vas za nekoliko detalja u vezi ovog turnira. Pa civilna organizacija Reksport Veteran 25. januara organizovao 6. Matuzalem kup. Inače, to je takmičenje na male golove za igrače stariji od 50 godina. Nažalost, 25. znači subota je bio možda najhladniji dan u godini, pa smo se malo bojali da ovaj, ekipe iz Kule i Kanđe neće doći na turnir, ali na sreću nije tako bilo. Ekipe su već u pola 10 bili u hali i mogli smo početi takmičenje. I toga se vidi šta znači ovim ljudima koji i ovim godinama nisu prestali igrati fudbal, šta fudbal znači za njih. Oni stvarno vole taj sport. Turnir je bio inače veoma uspješan, uspješna atmosfera na turniru je bio sjajan. Revijalnu utakmicu su igrali Petić iz kluba TFC, znači lokalnog kluba. Stvarno su bili dobri, trudili su se. Na matematičnom turniru je ekipa Požara je osvojio prvo mjesto, a na drugom mjestu je bio ekipa iz Kule, G54, a treće mjesto je osvojio opštinska ekipa iz Kanjiže. Požar je na prvoj utakmici pobedio G54 na 7-3, a na drugoj utakmici 2-1 ekipu iz Kanjiže. Drugo mjesto je osvojio G54 iz Kule, jer su pobedili ekipu iz Kanjiže sa 4-1. Najbolji igrač turnira je bio Miodrag Vujić iz ekipe Požar, a najbolji strelac je bio Zoran Rašković iz ekipe Kule. I tako ja mislim da su svi bili zadovoljni na turniru. Bačka Topola i Stonoteniski klub pre samo nedjelju dana organizovali su uz podršku Stonoteniskog saveza Vojvodine prvenstvo za kadete, na kom je prvo mjesto u konkurenciji igrača do 14 godina osvojio Florian Fenveši. Publika je tog dana bodrila čak 100 takmičara, pa je uspjeh Florijana Fenvešija još veći. Simpatizeri ovog sporta krajem decembra oduševljene su primili vest da je Bačkotopolčanka Viktorija Družinski u dublu sa Anetom Maksuti, predstavljajući Srbiju na prvenstvu sveta u Maroku, krajem decembra prošle godine osvojila bronzanu medalju. Jako je bio lijepo. Prvo kad smo otišli tamo nismo očekivali da uradimo takav rezultat. Prvo meč je bilo jako teško, igrali smo protiv Hrvatice, to izgubili smo 2-1, ali na kraju dobili smo 3-2. Poslije nam je otvorio žreb i na ulazak za 4 dobili smo Belarus. To isto bilo jako teško, već igrali smo za 4 dobijena seta, ali na kraju dobili smo. Zbog nisam igrala uvek s Anetom, bilo je malo čudno, ali na kraju je vidjeli smo da je to dobro ideja je bio.
Ono što nisam rekla na početku jeste da je to osvojena medalja u dublu. Ti si igrala sa Anetom Maksuti. Odakle taj miks? Vi se od ranije poznajete. Kako dolazi do spajanja igrača iz različitih klubova? Pa, nas selektor je to naručio da igramo ja i Aneta, jer igrali smo već pre 2 godine ovdje u Srbiji i ovdje svaki takmičenje smo bili prvi i onda vidjela je da dobro ide. Košarkaški savez Srbije, Stalna konferencija gradova i opština, Ministarstvo omladine i sporta i Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja započeli su promotivno-edukativnu kampanju pod nazivom Koš za još, čiji je cilj promocija sporta, fizičke aktivnosti i zdravog života sa akcentom na koncept Sport za sve, koji podrazumeva da bavljanje sportom u Srbiji treba da bude dostupno svima, bez obzira na starosne, imovinske i druge razlike. Deca danas naime naprave 40.000 pokreta dnevno manje nego ranije generacije i to je jedan od glavnih razloga što u Srbiji u ovom trenutku imamo više od 15% izrazito gojazne dece. 2/3 odraslog stanovništva u Srbiji je fizički neaktivno u slobodno vreme. Imajući sve ovo u vidu, cilj je da ovom akcijom decu vratimo na sportske terene, a odrasle rekreativnom bavljenju sportom. Akciju prate i promotivne aktivnosti putem medija, pre svega emitovanjem 3 promotivno-edukativna spota koja upravo i gledat. Glavni promotor akcije je selektor košarkaške reprezentacije Srbije Aleksandar Đorđević. Promotivna akcija Koš za još pokrenuta je na inicijativu grupe studenata zaljubljenika u košarku sa osnovnom idejom da pošalju drugačiju sliku o ovom sportu u odnosu na postojeću koja se ogleda u brojnim negativnim pojavama vezanim za navijačke grupe i huligane. I za kraj obaveštenje da u subotu 1. februara počinje škola šaha od 10 sati u prostorijama Bačkotopolskog šahovskog kluba, ulica Jadranska 5. Škola je besplatna, a za prvo okupljanje pozivaju se i roditelji kako bi se uspostavila saradnja i obavio dogovor oko svih detalja. Toliko za današnju emisiju, gledajte nas za 7 dana.